svakako su posebna čast, jer ovi momci, ovi mladići slede tradicije svojih prethodnika, boraca, ratnih brigada Vojske Republike Srpske, koji su u ovom ratu junački se borili, stradavali, ali i odbranili srpski narod i granice Republike Srpske. Na tom slavnom putu mnogi su izgubili svoje živote. Zato su svi oni zajedno jedan veliki, ogromni, prkosni spomenik slobode i nade da će srpski narod opstati i živeti život dostojan čoveka u svojoj zemlji i u svojoj veri. To je pravo koje pripada svakom narodu, pravo koje ne može niko oduzeti, makoliko bio moćan i silan. To pravo su u otadžbinskom ratu, koji je istovremeno bio i građanski i verski, izborili naši borci, a njihovi nasljednici su garancija naše slobode i naše bezbednosti, i to svi podjednako. Zato smo mi danas ponosni na njih i zato im od srca čestitamo njihov dan u želju da ga vekovima slave u miru kao i mnogi drugi vojnici i narod sveta. Ispred svečane bine koje se nalazi predsjednik Republike Srpske dr. Miljan Plavšić i načelnik generalštaba Vojske Republike Srpske major general Čolić sa gostima, nalazi se ešalon ratnih zastava. Tu je 49 ratnih zastava koje su u ratu, brigada koje su u ratu odlikovane. Ordenom Nemanjića odlikovane su 143. motorizovana brigada, 116. motorizovana brigada, 101. oklopna brigada, 109. oklopna brigada, 111. pešadijska brigada, 11. mešoviti artiljerijski puk. Prva posavska brigada, prva Majevička, laka pešadijska brigada, druga, zapravo treća Majevička, također pešadijska brigada, prvi Vučijački, prva Vučijačka laka pešadijska brigada, prva Birčanska pešadijska brigada, prva Podrinjska, druga Romanijska motorizovana brigada, 11. Hercegovačka, 892. mešovita avijacijska brigada, kao i centar vojnih škola Vojske Republike Srpske. Medaljom Petra Mrkonjića odlikovana je 107. pešadijska brigada, 102. pešadijska brigada, 106. pešadijska brigada, 113. pešadijska brigada, 108. pešadijska brigada, zatim 11. bataljon vojne policije, 14. pozadinska baza, 3. bataljon vojne policije, 2. oklopna brigada, 3. ozrenska laka pešadijska brigada, kao i 1. dobojska laka pešadijska brigada. Medaljom Petra Mrkonjića odlikovane su i 1. zvornička pešadijska brigada, 1. romanijska pešadijska brigada, 1. gardijska motorizovana brigada, 15. hercegovačka pešadijska brigada, 1. hercegovačka motorizovana brigada i 855. raketna brigada. Ordenom Karađorđeve zvezde Republike Srpske drugog reda odlikovana je 2. posavska laka pešadijska brigada, 27. motorizovana brigada i 1. bijeljinska laka pešadijska brigada krstom milosrđa, 11. sanitetski bataljon. Svakog trenutka, poštovani gledalci, očekujemo smotru ešalona
Vojske Republike Srpske. Svečani defile treba da počne svakog trenutka na prepunom gradskom stadionu u Prijedoru. Mnogi su danas ostali ispred kapija gradskog stadiona, jer nisu mogli naći mesta, nisu na vreme stigli da zauzmu mesto među više od 5000 prisutnih koliko može da primi ovo zdanje. Prava je šteta što komanda Sfora Vojske Republike Srpske nije dozvolila da organizuje i tehnički zbor oružja i oruđa. Takođe, nije dozvolila ni izvođenje jedne taktičko-pokazne vežbe. Ali, pored toga, današnja smotra pokazuje čvrstinu i opredeljenost mladih vojnika Republike Srpske da časno i dostojanstveno brane svoj narod i Republiku Srpsku, da se obučavaju sami bez tuđe pomoći i osposobljavaju za odbranu. Kao što je rekla predsednik Republike dr. Biljana Plavšić, vojnici Republike Srpske nikada prvi neće poželjeti rat, ali će uvijek biti spremni da odgovore na svaku agresiju. Dok čekamo svečani defile, da napomenem da vojnim orkestrom Generalštaba Vojske Republike Srpske diriguje major Marko Popović. Očekujemo i jedan nalet borbene grupe aviona tipa Orao, jer je komanda Sfora odobrila jedan nalet našoj avijaciji. Počinje svečani defile jedinica Vojske Republike Srpske. Oficijelni spiker na gradskom stadionu najavio je početak svečanog defilea jedinica Vojske Republike Srpske. Na čelu defilea gazi pukovnik Vinko Pandurević, rođen 1959. godine u Sokocu. Završio osnovnu školu i gimnaziju, zatim Vojnu akademiju kopne vojske i postdiplomske studije, gde je stekao akademsko zvanje magistra socioloških nauka. Pre rata je obavljao dužnost komandira voda, čete i komandanta bataljona. Proslavio se u ratu kao komandant brigade i operativac u glavnom štabu Vojske Republike Srpske. Sada je na dužnosti zamjenika načelnika generalštaba. Iza ovog ešalona nastupa zastavni vod kojim komanduje poručnik Milan Đukić, proslavljeni komandant artiljerijskog divisiona u ratu. Stari kadar, kako kažu naši vojnici. Nosioci ratnih zastava, proslavljenih ratnih jedinica, odlikovanih najvećim odlikovanjima Republike Srpske za zasluge u ratu. Ovim ešalonom komanduje Milan Josić, istaknuti ratni komandant u teškim borbama za odbranu srpskog naroda, ranjen je 1992. godine. Sada nastupa ešalon centra vojnih škola Rajko Balač. Ešalonom komanduje poručnik Marin Kobanjac. Komandanta generala Rajka Balača.
koji je na čelu centra i sa svojim đacima herojski dao život za slobodu srpskog naroda. U centru vojnih škola osposobljavaju se starešine svih rodova i službi vojske Republike Srpske. Centar daje znanja i obučava starešine za 21. vek, a sada ispred Bime nastupa ešalon vazduhoplovstva i protivvazdušne odbrane. Momci sa plavim beretkama na ovoj smotri nastupaju sa dva pod ešalona kojima komanduju major Miša Radonjić i poručnik Mladen Đurić. Jedinice vazduhoplovstva i protivvazdušne odbrane sastavljene su od avijacije i jedinica protivvazdušne odbrane. Tehnički su opremljeni najmodernim sredstvima za vođenje borbe u vazduhu, protivvazdušnu odbranu našeg neba, zatim za aviotransport i druge namene. Ovo je sada drugi ešalon vazduhoplovstva i protivvazdušne odbrane, prepoznajete ih po plavim beretkama. Jedno vreme naša avijacija zabranom NATO i Ujedinjenih nacija nije mogla da pomogne pešadi i drugim rodovima vojske Republike Srpske u otadžbinskom ratu, ali u toku rata ove jedinice su se istakle herojskom borbom za slobodno srpsko nebo. U toj borbi mnogi pripadnici su dali svoje živote kao u ostalom i u svim drugim jedinicama. Crnim kapama i belim opasačima sada nastupa ešalon vojne policije koji takođe na ovoj smotri ima dva pod ešalona. Ovim ešalonima komanduju kapetan Radomir Bojić i major Dragiša Vulin. Jedinice vojne policije su u toku rata pored policijskih dužnosti izvršavale najsloženije zadatke na cijelom području Republike Srpske. Ispred Bine je prošao prvi ešalon komandanta Radomira Bojića, a sada nastupa ešalon Dragiša Vulin. Prve lovačko-bombarderske eskadrile. Ovaj kratki nalet pozdravili su pripadnici Vojske Republike Srpske i građani prisutni na gradskom stadionu u Prijedoru. Ispred Bine sada prolazi ešalon izviđačkih jedinica kojima komanduje major Ranko Kuzmanović. Ove izviđačke jedinice su po psihofizičkoj pripremljenosti i obučenosti među najelitnijim jedinicama Vojske Republike Srpske. Posebno su se istakli u toku rata gde su izvršavali zadatke u najsloženijim uslovima na frontu i neprijateljskoj teritoriji. Iza njih veoma čvrstim korakom gazi ešalon artiljerije, stari kadar. Artiljerija je vatreno najmoćniji rod kopnene vojske. Opravdana je zovu kraljica rata, što se pokazalo ispravnim i u našem oslobodilačkom radu. Artiljerija je opremljena najmodernijim oružjem koje je u klasi sa oružjem najmoćnijih armija sveta.